Mi nastavljamo dalje sa emisijom vikenda. Takmičari bokserskog kluba Nikšić osvojile su 3 zlatne medalje kao reprezentativci Crne Gore na međunarodnom turniru u Grčkoj. Medalje u Nikšić su donijeli Nikola Rajičević 40 kg, Jovan Koljanšić 48 i Matija Roganović 60 kg. Tim povodom oni su danas u studiju vikenda naši gosti, ali naravno tu je sa nama i trener Boško Drašković. Prije svega, dobar vam dan svima, dobrodošli i čestitke. Dobar dan. Dobar dan. Boško, 3 zlatne medalje. Da. Šta reći? Pa da, reprezentaciju Crne Gore su predstavljali upravo njih trojica takmičara iz Nikšića. To je inače i kontrolni bio turnir reprezentacije koja uskoro treba da nastupi na evropsko prvenstvo i selektori svi mi smo zadovoljni njihovim nastupom. Oni su na turniru u Grčkoj onako zavrijedili povjerenje selektora Nikole Ružića, on im je prvo dao šansu, oni su iskoristili, uspješno su nastupili na turniru u Grčkoj, to je inače jedno veliko iskustvo za njih, neki od njih i prvi put izlaze negdje vani. I eto, sada idemo dalje, tu smo u Nikšiću na pripremama, reprezentacija cijela Crne Gore je u Nikšiću na pripremama, treniramo svaki dan 3 puta po sistemu, 3 dana po 3 treninga, 4. dan su bokseri slobodni, za 7 dana nastupamo na turniru u Podgorici, to je još jedan kontrolni meč, onda idu završne pripreme i evropsko prvenstvo u Mariboru, Sloveniji. Da, kad vas očekuje evropsko prvenstvo? Evropsko prvenstvo je od 15. do 26. augusta. Da, je sad da čujemo utiske naša 3 zlatna momka, 3 Nikšićanina, 12 godina, Nikola, vi po 13 godina, ali ovo prvi put na jedno ovako veliko takmičenje da si učestvovao? Jest. I kako je bilo? Meni je bilo odlično, bilo je zanimljivo i... Kakvi su bili protivnici, jesu bili teški? Pa naravno da jesu. I tim tvoja zlatna medalja nosi još, čini mi se, bolji i veći sjaj, je li tako? Da. Vas dvojica, kako ste zadovoljni turnirom? Ja sam veoma zadovoljan, zbog učešća na tom turniru, jer mi je ovo prvi međunarodni turnir. U kojoj kategoriji se takmičio? U 48 kg. Prvi meč sam pobjedio prekidom u drugoj rundi, drugi sam izgubio na poene od nekog Grka. Veoma sam zadovoljan mečevima i stekao sam veoma veliko iskustvo. Da, Matija, kakvi su tvoji utisci i koja je kategorija? Ja sam kategorija 60 kg. Ja sam također prošle godine isto bio na isti turnir, osvojio sam isto zlatnu medalju. Imao sam 2 meča, protiv Grka, drugi protiv Italijana. Oba sam dobio odlukom sudija. Kao i ove godine imao sam meč protiv Grka i protiv Albanca. I također sam dobio oba meča odlukom sudija. Da, tebi ovo znači nije prvi put da izlaziš na ovako velika i jaka takmičenja. Koliko ti u svemu tome pomogao tvoj trener? Pa moja najveća podrška je moj trener, moje porodice, moje drugovi naravno. Ovo takmičenje mi je bilo jedno veliko iskustvo, jedno veliko doživljaj. Da, vama pretpostavljam također da podrška trenera dosta znači, ali kako su reagovali recimo ovi iz vaše najbliže okoline, kao što su roditelji, kao što su drugari, kad ste se vratili sa zlatnim medaljom? Pa reagovali su iznenađeno i srećno. Da, ovo je tvoje prvo veliko takmičenje negdje, pretpostavljam. Svako sledeće bit će ti lakše kao što ima ti, jel? Tako je. Da. I kod mene isto tako, svi su čestitali i bili sretni. E sad, Boško, negdje vi ste tu ponijeli veliki dio odgovornosti, oni su u bokserskom klubu Nikšić, odavno su tu kod vas, vi ih poznajete. Koliko je u stvari vama bilo teško da recimo od toliko mladih ljudi koje imate kod sebe i djevojčica i dječaka izdvojite neke koji su ovako talentovani, jer stvarno 3 zlatne medalje donijeti u Nikšić nije mala stvar? Oni su već takmičari koji su se dokazali na domaćim takmičanjima u prethodnom periodu. Svi oni su prvaci svoje države Crne Gore, na nekim mečevima, ligaškim mečevima, oni su
zavrijedili pažnju selektora i selektor je, u stvari plan Bokskog saveza Crne Gore je bio da najtalentovaniji školarci pred Evropsko prvenstvo se negdje na nekom većem takmičenju oprobaju, da mi vidimo kako će oni da reaguju na pritisak, na međunarodni ring. I od svih šest takmičara reprezentacije, svi su i dalje zavrijedili poštovanje selektora i svih nas, da im damo i dalje još jednu šansu. Sada ih očekuje turnir u Podgorici. Na tom turniru bit će četiri reprezentacije, svi će imati po dva meča, nakon toga oni koji i dalje određeni stepen bokserske vještine budu pokazali na tom turniru, siguran sam će pokazati i dobru formu, jer smo svi ovdje u Nikšiću na pripremama i momci dobro treniraju, oni će ići na završnim takmičenjima, a potom na evropskom prvenstvu. Evo, pomenuli smo turnir u Grčkoj, Nikola je u kategoriji do 40 kg, prvi dan boksovao finale, a onda s jutra sam ja sa dogovorom, dogovorio se sa trenerom iz Grčke da on odboksuje još jedan meč zbog iskustva, zbog što bolje forme za evropsko prvenstvo. On je s jutra u većoj kategoriji još jedan meč pobjedio i to prekidom. Također i Jovan u svojoj kategoriji je bio prvi, s jutra je boksuo u većoj, u jednom izjednačenom meču je poražen. Tako, Matija je u svojoj kategoriji imao dva meča i mi nastojimo da ih što kvalitetnije pripremimo za evropsko prvenstvo koje ih očekuje, ali također da steknu što više iskustva, pa kad smo na nekim takvo mečevima, turnirima, onda imamo i dodatne neke sparinge i tako dalje. Širimo bazu, kako mi u klubu, svako četiri mjeseca raspisujemo školu boksa, škola boksa se ne plaća, iz te škole boksa svi oni koji žele da se bave ovim sportom uče ove vještine boksa četiri mjeseca sa mnom i sa trenerom Blažom Nikčevićem. Iz te baze mi izlačimo one najkvalitetnije, djecu talentovanu za taj sport i koji žele da se bave tim, a onda tu idu sljedeći koraci, prvi sparinzi, prvi mečevi i onda negdje kao što su oni dokažu se, pa evo, nastupaju na međunarodnim mečevima i nadam se uskoro će i na evropskom prvenstvu. Da, koliko je u stvari ove tri zlatne medalje utiču da se položaj boksa ne samo u Nikšiću, već evo i da govorimo i za prostor Crne Gore, na neki način podigne na neki još veći nivo. Jer recimo, evo, zadnji put kad smo pričali o nekim šampionima i bokserskim medaljama, to ste bili vi kao naš sagovornik, sad već imamo tu jedan značajan podmladak. Pa sigurno da ovo prvo nama u bokserskom klubu Nikšić, znači mi smo prije tri godine reorganizovali bokserski klub koji je eto bio ugašen i ti početci sigurno da su bili jako teški, prvi koraci, prvi porazi. Evo, moram napomenuti Nikolu, od prvoga dana pokazuje vještinu i talenat i odvažnost, rad u ovom sportu, međutim u početku sve to na mečevima nije išlo onako kako treba. Dobro, bilo je tu nekih sudijskih, da kažem, ajde, nekih nepravdi, a on, na primjer, zadnja 40 dana odboksuje pet mečeva, u svakom meču je bio superioran i onako baš je skrenuo pažnju na sebe, kao i Jovan i Matija također. Matija ima i od ranije neko međunarodno iskustvo, on i Jovan su izlazna godina školaraca, tako da oni su zreli za taj uzrast. Sada, dok će Nikola i sljedeće godine u ovom uzrastu sigurno biti izreli i kvalitetni bokser i moći da pruži više. Ovi rezultati nama sigurno puno znači. Negdje je bokserski klub Nikšić skrenuo pažnju na sebe i svi ti dječaci, nisu tu samo njih trojica, ovo je uzrast školaraca, ima tu još dječaka, baš u ovom uzrastu Luka Kovačević i Andrija Nikitović također zavrijedili su pažnju selektora, međutim, baš su poklapaju se sa njihovim kategorijama, pa jedan bokser može nastupiti u jednoj kategoriji na nekom takmičenju, kao reprezentativac. Nama je da radimo, sigurno da je ovo i nama trenerima satisfakcija, kao što kažete, Bokserski savez Crne Gore onako sve ispunjava što je po planu za ovaj uzrast i za neke druge uzraste, širi se baza i drugih klubova, negdje se ovaj sport sve više trenira, sve više se ovaj sport prati. Predsjednik Bokskog saveza Aleksandar Klemenko, ja ne znam, kao da nam je tog čovjeka Bog poslao, šta se sve
se u boksu dešava već 2 godine, kakve on odnose ima sa drugim savezima, sa organizacionim odborima Evropske i Svetske boksarske federacije. Crna Gora je bila domaćin 3 evropskog prvenstva za mlade. U oktobru mjesecu Crna Gora će biti domaćin evropskog kupa, prvog evropskog kupa posle koliko je to 30 godina i nagradni fond će biti $1 milion, ta sredstva obezbeđuje jedan kazino, na primjer, iz Monaka. Očekuje se dolazak iz Princa od Monaka, elita evropskog boksa, svi najkvalitetniji bokseri iz Evrope, sve češće bokseri iz drugih zemalja dolaze u Crnu Goru, fenomenalan kamp je napravljen na Žabljaku, naši seniori sve češće sparinguju sa najkvalitetnijim bokserima Evrope, sa njima treniraju, sa nama je ovdje na pripremama Sergej Kudracov, nekad jedan od najboljih trenera Rusija, znamo šta je Rusija u svijetu boksa, koji sa nama radi, edukuje i nas mlade trenere i također pomaže u radu i radi i po njegovom planu se vode ove pripreme. Znači, ništa se ne prepušta slučaju i taj zamah Boksarskog saveza i negdje i regione koji se diže u boksu, želimo da uhvatimo i mi u Nikšiću i svi zajedno da rastemo i budemo bolji. Jer zbog tako kakav je, ako je kvalitetan Boksarski savez, onda i mi napredujemo, jer je boks jeste pojedinačan sport, ali ipak negdje je i ekipni, da kažem, jer ekipe ipak nastupaju zbog dobrog stanja u Boksarskom savezu, mi idemo na međunarodne turnire, to je njihovo iskustvo, pitanje kako bih ja to, mi u Boksarskom klubu Nikšić sve to uspjeli sami. I sigurno da stanje u Boksarskom savezu puno nam znači. To definitivno je istina, jer to se vidi po medaljama koje ovi mladi dječaci donose. A sad mi recite, Nikola, počnemo od tebe, zašto baš boks? Pa nekako, to je prenijeto porodično, jer mi je tata trenirao boks, pa mi je prenijeto u ljubav prema boksu. I jel tebi prija više što je individualni sport i što, ajde da kažem, u nekoj velikoj mjeri sve što se dešava u ringu zavisi od tebe? Pa to mi je jako bitno za sebe. I šta kaže tvoj otac, obzirom da je on trenirao boks, daje li ti on možda nekad neke savjete? On mi vas dadne savjeti prije meča. A čiji savjet prije poslušaš? Očev ili trenerom? Trenerom, bravo Nikola. Zašto baš boks? Jovane? Ja boks volim od malena, jer veoma volim borilačke sportove. Boks je plemenita vještina i on me privlačio od malena. I naročito zbog toga i zato što je samostalan sport, ne zavisi još od drugih. Jasno, a ima li neki bokser čijoj se ti vještini diviš ovako posebno? Pa možda Tank Davis, on mi je najbolji, iskreno. Stigneš li pored boksa da oposliš i sve školske obaveze koje imaš u toku godine? Sve stignem. Matija, kakva je situacija kod tebe? Ti si, evo ovako mogu slobodno reći, od njih nekako imaš i najviše iskustva u ringu. Čija je to vještina onako koja je tebi najljepša za gledanje kada posmatraš jedan bokserski meč? Vještina? Da. Ko ti se od boksera naročito dopada? Ima li? Ja trenutno nemam nikakvog idola. A otkud kod tebe ljubav prema boksu? Ko je to probudio? Ja sam onda već želio trenutno boksa, ali nije postojao klub u Nikšiću. Trenirao sam, svaki sport sam probao, futbal, košarku, rukomet, ali nikad nisam volio sportove, timske sportove, da drugovi zavise od mene ili ja od njih, nego sam uvijek volio individualni sport. Zatim sam saznao da je nastao bokski klub i tu sam krenuo da treniram i ja. Da, i do zlatnih medalja se stiglo. Kako se inače nosite sa, evo, vaš trener Boško je pomenuo, kao i u svakom sportu i u ovom postoje neke nepravde, postoje sudijske odluke koje možda vama nisu se u tom momentu učinile kao najispravnije. Kako se nosite sa tim momentima, s obzirom da ste svi još uvijek mladi, evo ti Matija imaš 13 godina, Jovan također 13, Nikola 12, jel tako? Da. Kako se nosite sa tim stvarima? Meni je najbitnije da ja pokažem moje rad i iskustvo, pa da sudije da li će ja dobijem ili izgubim i da moji treneri budu zadovoljni. Da, Jovane, planiraš i dalje da nastaviš da se baviš boksom? Planiram da nastavim da se bavim boksom i meni je najbitnije da dam sve od sebe i da pokažem to iskustvo i da pokažem da volim boks.
Nikola, šta bi ti rekao kad bi te neko pitao od mladih ljudi koji nas sad gledaju, koji možda sad razmišljaju da li da se bave boksom ili nekim drugim individualnim sportom, zašto bi ti rekao baš boks? Kako je stanje kod vas u bokserskom klubu Nikšić, kakva atmosfera vlada? Ja bih naravno preporučio da treniram boks, jer je to plemenita veština, učite dosta stvari i pretpostavljam da ti i planiraš i dalje da se baviš ovim sportom. Naravno. Da, spremate se za takmičenje, naravno i u Podgorici. Da. Šta očekujete? Očekujemo najbolje. Znači opet zlatne medalje stižu, čini mi se, u Nikšić, jel tako? Da. E sad, pomenuli ste, Boško, da ima organizovanih sad u poslednje vrijeme i kampova, ima dobre saradnje. Međutim, u nekom periodu, kada govorimo od 10 do 15 godina unazad, toga nije bilo u Nikšićevoj. Matija je pomenuo da je i on želio da trenira boks, međutim, nije bilo mogućnosti prije bokserskog kluba Nikšić. Sad, stanje koje vi zatičete, interesovanje i ne samo dječaka, već i divojčica, kako je u Nikšiću? Pa, napravio se taj neki prekid, to bokserski klub u Nikšiću ostaje bez tih prostorija koji smo dugo godina unazad imali, to je sigurno bio veliki hendikep za boks. Ni sad ti uslovi, da kažem, nisu sjajni, ali eto, mi nadam se da ćemo mi rezultatima i svojim odnosom i prema javnosti, prema sportu i prema svemu zavrijediti da se boks u Crnoj Gori opet bude, Nikšiću bude prepoznat i da se i taj problem negdje uskoro i u narednom periodu riješi, da bokserski klub ima svoj, da kažem, krov na glavom gdje bi mogao da širi svoju bazu, gdje bi mogao kvalitetnije da trenira. Ono što je ipak od svega najbitnije je da djeca hoće da trenira ovaj sport. Negdje kad sam ja upisao boks, to je bilo 1998. godine, raspisivana je škola boksa jednom godišnje. Ja i još dva dječaka smo bili početnici. Bilo nas je, znači, trojica, već u oktobru, novembru, ostao sam sam. Možda naredne godine je bilo dvoje, jedno. Ne znam da li je Nikšić izbacio pet boksera za takmičara za tako dug vremenski period. Danas je situacija mnogo drugačija. Mi raspišemo školu boksa svako 4 mjeseca, bude tu 20, 25, 30 dječaka, djevojčica koji onako žele da se bavim sportom. Sad kada bi imali i salu i bolje uslove, mogli bi da širimo bazu. Mi smo primorani svako 4 mjeseca ipak nekim dječacima da kažemo da možda da traže neki drugi sport, da nemamo dovoljno termina, što sigurno nije ni popularno, nije dobro za omladinu, nije ni nije to ni dobar način sklanjati djecu iz kluba, ali eto, barem ih uvodimo ih u taj sport, uvodimo ih u klub, a na primjer nikad ne znaš šta se u nekom dječaku i djetetu krije. Možda baš može sutra da bude šampion, ali u sportu i nije sve samo stvaranje šampiona. Treba djeca da se bave sportom, treba djeca pravilno da se razvijaju zbog njihovog zdravlja, da žive sportski, da grade taj sportski duh koji će im valjati kroz život koji je potreban. Ali, eto, za sad imamo jedan primarni cilj, to je da stvorimo kvalitetne takmičare, a onda nadam se negdje u narednom periodu i kad bi došli do tih nekih adekvatnih prostorija, ima negdje razumijevanja i od opštinskih organa da to na neki način uspije da se realizuje. Sigurno treba i dosta sredstava i tako dalje. Negdje je i predsjednik opštine Marko Kovačević i predsjednik Bokskog savjeza Crne Gori koji donira jednu skupu opremu Nikšiću, Nikšićevom gradu. Ja sam negdje na nekoj skupštini rekao da tu bih opštinu, da bih tu opremu usmjerio gradu, a samo da boksarski klub ima određeni broj termina u tih nekim prostorima, ima tih nekih mehanizama, treba naći najbolji, ali ja ne želim ništa na silu i mi kao uprava boskog kluba, mi želimo prvo da rastemo na pravi način, jer bilo je situacija da neko ima vrhunske uslove, a da ne stvara ni šampione, ni sportiste, nego želimo da napravimo jednu porodicu ovog sporta, a onda će i to sigurno sam doći. E sad, Boško, kakve su njihove mogućnosti dalje? Recimo, kad oni prerastu jedan određeni uzrast, kad već uđu u neke uzbiljnije godine i u još profesionalnije bavljanje ovim sportom, šta mislite,
koliko Crna Gora tu njima nudi mogućnosti. Evo tu da izuzmemo prosto vas kao jednu vrlo značajnu ulogu trenera, ali uopšte u granicama našim, koliko oni dalje imaju, oni, kakve su mogućnosti? Oni jesu mladi, ali već u ovom sportu uradili su dosta i već su dosta sebe dali. Znači tu je trogodišnji rad sigurno naporan. I ove pripreme koje se sad dešavaju u Nikšiću, vidite kako je i vrućina i ljeto je i ne postoji praktičan odmor za njih, treniraju svaki dan po tri puta, jednostavno takav je režim, boks je jako težak sport, jako zahtjevan i znači oni jednostavno, ja to zovem drill koji prolazim s njima, oni jednostavno sve to podnose dobro i sve te napore i oni pokazuju da žele da žive taj sport i da žele da se dokazuju i žele da budu u tom sportu. Oni su sada uzrastu školaraca, onda ih čeka 2 godine juniora, 2 godine mladih, nigde ne treba žuriti, treba pravilno da se razvijaju, u boksu ništa ne može na brzinu, boks je specifičan i ti kampovi koje smo pomenuli i njih treba znati dozirati, uvijek treba tu da postoji trener da predositi, svaki od njih je različit, svaki od njih prilazim na različit način, ja i trener Blažo Nikšević, tako i selektor i svi znamo šta im treba, poznajemo njihove mane, vrline i sve je to jedan proces koji traje do seniorskih voda, takođe u seniorskim vodama, tu se negdje možda i najviše takmičara gubi, jer to je prekretnica ne samo u boksu, nego i u životu, šta želite od svog života, negdje 18-19 godina, kao i svuda i kod nas je, ili ostajete do kraja u boksu, i gurate do kraja i živite taj sport, sebe davate maksimalno u tome ili se to tu prekida. Međutim, puno zavisi i tih mogućnosti Boksarskog saveza i države, ako su bokseri talentovani, na koji način da se oni zadrže, da oni imaju sve ono što je potrebno za njihov razvoj, da budu i zadovoljni, da imaju adekvatne uslove, da imaju dobre trenere, da imaju svu potrebnu opremu, da su svjesni da svi planovi rada idu u pravom smjeru, da oni ne troše svoje vrijeme tu. Međutim, eto, negdje i postoje neke dobre stvari u sportu, da u Crnoj Gori možete da steknete, riješite svoju egzistenciju, osvajanje neke veće medalje, neki sportisti su riješili neke druge egzistencije. Nadamo se da će to tako ostati, da će se to unapređivati sve više i da će sve više ne samo boksera nego i mladih ostajati u sportu i da će se baza kroz šampione i one najdokazanije sve više i više širiti, da će sve više mladih željeti da se bavi sportom. Da. E sad, Matija, trener Boško, vas sigurno i drugi trener poznaju mnogo bolje, ali šta bi ti rekao, da li ti si sad već dovoljno u boksu da negdje možeš da kažeš šta misliš, šta je tvoja možda najbolja osobina u ovom sportu, a da li znaš koja je negdje tvoja mana pa radiš na njoj? Za moje mane najprije nađu u treneri. Ima li neki možda udarac koji tebi ide bolje recimo od ostalih u toj tvojoj kategoriji? Šta je to što je onako neki tvoj veliki plus u ovom sportu? Šta misliš ti? Moj veliki plus, također ti imao veliko srce za boks. Možda i to je najbitnije za sport, jel da, ta želja? Jovane, kako je tvoje stanje? Prvo ću da krenem od minusa. Mislim da je jedini moj minus što imam malo kraće ruke, pa moram non stop da idem na protivnika, da više forsiram borbu izbliza i tako. Očigledno tebi to dobro ide, ja to ne bih rekla da je neki preveliki minus obzirom na ove zlatne medalje. A sad, ti, Nikola, imaš i s jedne strane roditelja kući koji se bavio boksom, imaš i trenera, šta ti oni kažu? Na čemu bi možda ti u boksu trebao više da poradiš, a šta su negdje ove tvoje dobre osobine? Pa, na primjer, dobra osobina mi je, na primjer, ovo što je Konjašić rekao, to je zapravo moja dobra osobina. A loša je, na primjer, neke greške, neke jednostavne, što ne bi baš trebalo da
Da se desi, to se desi prosto svakom, nije to samo u sportu, a čim je čovjek svjestan toga, to se i lako ispravi. E sad, Boško, vi kad čujete ove mlade dječake koji ovako otvoreno, zdravorazumski i lijepo pričaju i o dobrim osobinama, ali svakako i svjesni nekih svojih mana u sportu, šta kažete, vidite li tek onda koliki ste uspjeh postigli sa jednom ovako mladom generacijom i uspješnom? Pa da, već puno vremena smo, da kažem, puno zajedno i ja isto poznajem sve njihove mane, vrline, mane, trudimo se zajedno da ih uklonimo, one najbolje prednosti koje imaju da dođu do izražaja u meču, na treningu, na sparingu, i oni, bitno je da su oni svjesni toga, jer, ali nekad jednostavno ne možete da priđete na pravi način da vas oni ne razumiju na pravi način, ali to onda treba forsirati, treba ponavljati da to u pravom trenutku dođe do njih i da oni budu toga svjesni. Koliko je važna u stvari ta psihološka podrška koju negdje vi, sem što ste trener, tu ste za njih i kao psiholog? Pa sigurno da jeste, ali i tu je jako bitno njih upoznati, jer se svi, neko pozitivno djeluje od njih na kritiku, neko da. Negativno, neko voli uvijek da se hvali, ništa ne možete kod nekog od njih da promijeni, ne samo njih trojice, nego i drugih boksera na brzinu. Također psihološki tačno znam kako da djelujem na treningu, kako prije, kako posle treninga, kako u nekim bazičnom dijelu priprema, završenim pripremama, 5 dana pred meč otprilike, na dan meča, na koji način da komuniciram s kim od njih, praktično do minut pred ulazak u ring, ono najkraće, najuže, na šta da im skrenem pažnju i sigurno da je ta psihološka priprema bitna. Jasno. E sad, znam da ste različite kategorije, nisam neki poznavalac boksa, ali recite mi, da li sparingujete između sebe i koliko često to radite, možda ko vam je omiljeni sparing partner u klubu, šta kažete? Nikola, ti se smješkaš. Jesi imao priliku da sparinguješ sa Matijom ili Jovanom? Jesam, s obojicom. I? Naravno, kako je prošlo? Prošlo je odlično. Bili su odlični sparing partneri i... Razgovarate li možda o udarcima, o tome kako je protekao meč nakon sparinga? Naravno. Ja ću uključiti jednu situaciju koju imam u našem klubu. Baš u Nikolinoj kategoriji do 40 kg imamo još 2 dječaka, a obojica zavrijeđuju, da kažem, pažnju selektora. I tačno smo, bili smo u nedoumici ko da ide u Grčku od njih trojice, ko da ide na trofej Podgorice, da ostane na pripremama i da bude onako prvi u zadnjem trenutku. Morali smo se odlučiti ko da se priključi reprezentaciji ide na prvenstvo Evrope. Znači, do 40 kg Nikola, Luka Kovačević i Andrija Nikitović, sva trojica su pobjedili sve ostale protivnike iz Crne Gore u toj kategoriji. Ja nisam želio da oni boksu između sebe, često sparinguju, ja sam pustio da selektor odluči, on je po nekim Nikolinim načinu vođenja borbe i ti nekim njegovim kvalitetima odlučio da on bude taj koji će da bude u reprezentaciji, ali i njih dvojica će nastupiti sad na trofeju Podgorice, ništa manje, želimo da kažem, ništa manje ne forsiramo Nikolu ili bilo koga od njih, jednostavno u tom trenutku mišljenje selektora i ja to mišljenje moram da poštujem, teško bi se bilo odlučiti, pravedno odlučiti, ali je dobro i za Nikolu i za njih dvojicu, oni su dobri drugari, ta konkurencija je dobra da se oni nadmeću jedni proti drugih i tako sva trojica rastu, ali u svim klubskim aktivnosti i takmičenjima i tim nekim reprezentativnim, kao što je sad trofej Podgorice, sva selektor računa i savez na svu trojicu. Ali Nikola bar u ovom trenutku ne mora da brine na spari partnere, ima njih trojicu. Imaćemo mi prilike da uspijemo i drugove ostale. Sad mi recite, Jovane, kako uspijevaš da uklopiš sport i recimo dok traje školska godina, sve školske obaveze? Da li imaju profesori i nastavnici razumijevanja za tvoj sport, za njegovu težinu i za zbroj treninga koje ti u ostalom imaš tokom dana? Pa uglavnom uspijevam da uklopim sve. Moja razredna to sve kapira zato što zna koliko je sport težak i tako to, ili kad nekad izostanem zna zbog čega sam. Hoćemo li pomenuti razrednu kad je tako puno razumijevanja? Ko je to? Snežana Draganić. Da.
Matija, kakva je situacija kod tebe? To je već sami kraj, tako, osnovne škole. Koji razred? Ja sam završio 8. razred. 8. razred, dakle polumaturant. I kakva je situacija kod tebe? Da li imaju svi razumijevanje za jedan ovakav sport i to što se ti baviš njima? Naravno, da svi moji nastavnici također imaju razumijevanje za mene. Isto kao najviše moja razredna Mira Vojević. Isto je moja velika podrška u boksu i u sportu. Da, znaju li tvoji drugari koje ti sve medalje osvajaš, šta sve postižeš u ovom sportu, jesu li upućeni? Jesu. I šta kažu? Isto su također, isto moja velika podrška, svi mi čestiti. Jesi razmišljao možda šta ćeš nastaviti dalje, s obzirom da je ispred tebe taj važan period kad završavaš sa osnovnom školom, biraš srednju školu, jesi li možda razmišljao? A jesam. I? Mislio sam posle, kad završim osnovnom, upišem ekonomsku. Bravo. Odlično, odlično. Mi ćemo sigurno imati prilike da se vidimo, jer vidim ja da tu su i dobri đaci, a boga mi i sportisti. Boško, šta vas očekuje nakon Podgorice? Treninzi i dalje su... Završne pripreme, sad su opšte fizičke pripreme, Nikšiću ne traju. Odavde idemo 29. za Podgoricu, dva dana boksa. Na turniru u Podgorici učestvovaće reprezentacija Grčke, Albanije, Bosne i Hercegovine, Srbije i Hrvatske. Najvjerovatnije će svi od njih boksovati po dva meča. Sigurno će im to podići još više forme i mi ćemo uvidjeti još neke njihove nedostatke. Vraćamo se u Nikšić, još 14 dana priprema i putujemo na evropsko prvenstvo. Dakle, odmora malo ove godine, ali svakako se mi na jesen vidimo sa novim medaljama. Hvala vam puno i naravno sve čestitke i za ove divne momke i za bokserski klub Nikšića. Hvala i vama i puno vam znači i vaša podrška i promocija u sportu. Naravno.